Na osnovu sprovedenog nadzora i dijagnostičkih ispitivanja na afričku kugu svinja stekli su se uslovi da se bolest tokom ove nedelje odjavi na području 10 opština u 28 žarišta. Zaključeno je na sednici operativnog štaba za sprečavanje, suzbijanje i iskorenjivanje afričke kuge svinja, koja je održana u vladi Srbije, saopštilo je Ministarstvo poljoprivrede. Na sednici kojom je predsedavala ministarka Jelena Tanasković diskutovalo se o merama i zaključcima sa protekle sednice i situaciji na terenu, a prema najnovijim podacima do sada je za 1860 gazdinstava u 45 opština potvrđeno 2236 slučajeva afričke kuge kod domaćih svinja, od čega je 2181 uginula svinja. U zaraženim gazdinstvima eutanazirano je 30.045 svinja, a prema posljednjem izveštaju iznetom na sednici štaba potvrđeno je prisustvo bolesti i na velikoj farmi, ali su, kako se navodi, zahvaljujući brzoj intervenciji nadležnih službi na terenu, preduzete sve mere i od ukupno 20.000 svinja na farmi u svim objektima i sobama u kojima je utvrđen virus, hitno je eutanazirano 796 grla, a uginula su 302 grla svinja. Iz Ministarstva poljoprivrede su naveli da su biosigurnosne mere na farmi na visokom stepenu, a unutrašnja organizacija poslova i radne snage je odvojena za svaki objekat pojedinačno, čime se smanjuje mogućnost prenošenja virusa unutar same farme. Ovo su eto posljednje informacije koje je dalo Ministarstvo poljoprivrede, a o aktuelnoj stanju u stočarstvu, tačnije suzbijanju afričke kuge u Srbiji.